أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين ثم أما بعد. Draga moja i poštovana braćo, cijenjene sestre, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala objavio je svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam Kur'an. I nazvao je Kur'an sa mnoštvo imena. Nazvao je Allah tabaraka wa ta'ala Kur'an sa mnoštvo lijepih imena. I opisao je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala Kur'an sa mnoštvo lijepih opisa i atributa. A mnoštvo lijepih imena i mnoštvo lijepih opisa nečega govori o veličini onoga što se imenuje ili opisuje. Jedno od imena Kur'ana, dakle Allahove tebareke ve taala knjige, jeste šifa ili eš-šifa, što znači lijek. I uzvišeni Allah tebareke ve taala ovo ime ili ovo svojstvo ili osobinu Kur'ana spomenuo je u svojoj knjizi na tri mjesta. Prvo u suri Yunus, gdje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže: Ja ejuhan nasu, kad ja'atkum mav'izatum min rabbikum, wa šifa'un lima fis sudur, wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Kaže: O ljudi, došla vam je opomena od gospodara vašeg i lijek za ono što je u vašim srcima, i uputa i milost za vjernike. Na drugom mjestu, u suri Al-Isra, uzvišeni Allah Jalla wa Ala kaže: وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. I mi u Kur'anu objavljujemo ono što je lijek i milost vjernicima, a nevjernicima on samo propast povećava. I na trećem mjestu u suri Fussilet, uzvišeni Allah kaže: Kul huwa lilladina amanu hudan wa shifa. Reci: On je, dakle Kur'an, vjernicima uputa i lijek. Uputa i lijek. Ono što je zanimljivo jeste to da u arapskom jeziku za lijek postoje dva izraza. Jedan je šifa, a drugi je deva. I Allah subhanahu wa ta'ala je Kur'an nazvao da je on šifa, a nije rekao da je on deva, iako i jedna i druga riječ imaju slično značenje. U našem jeziku se prevode isto, a to je lijek. Međutim, to nije isto. Zašto je Allah tebareke ve taala nazvao Kur'an šifa, a nije ga nazvao deva? Kažu zato što šifa je zapravo lijek čija konačnica je potpuno izlečenje. Dakle, šifa kada se spomene, to je lijek čija konačnica je zasigurno potpuno izlečenje. Kažu adeva, kažu to je također lijek. Međutim, od tog lijeka može biti izlečenja i ne mora biti izlečenje. Pa je Kur'an šifa, izlečenje,
a nije deva. Dakle, nije nazvan, dakle, ovom riječi deva, koja također znači lijek. Kur'an je lijek. I kako ne bi bio Kur'an lijek, kad je to govor Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, Kur'an je lijek, jer je on govor Allaha subhanahu wa ta'ala. I kažu islamski učenjaci, braću i sestre, da je Kur'an kao lijek. Da Kur'an kao lijek u odnosu na bolest, u odnosu na bolest, djeluje u dva smjera. Dakle, Kur'an kao lijek u odnosu na bolest djeluje u dva smjera. Prvi smjer, kažu raf'an, kaže on otklanja bolest. Što znači da ako je neko bolestan, pa se njemu uči Kur'an ili on uči Kur'an, Kur'an je lijek u smislu raf'an, dakle otklanja tu bolest od njega. A kažu drugi smjer je def'an, da Kur'an spriječava bolest, dakle djeluje preventivno. Pa onaj ko uči Kur'an, ili mu se uči Kur'an, ili sluša Kur'an, Kur'an na njega djeluje preventivno. Dakle, sprečava da takvoga zadesi bolest. Dakle, sprečava bolest prije nego li se ona desi. I ova tema bolesti, lijeka, je uvijek aktuelna. Bila je aktuelna ranije i bit će aktuelna do sudnjega dana. Zašto? Zato što su bolest i lijek sastavni dijelovi ljudskog života. I ne postoji insan na ovom svijetu, niti će ikada postojati da nije imao neku bolest. I ne postoji insan na ovome svijetu, niti će ikada postojati, ko se nije bojao bolesti i bježao od nje, i ko nije tragao za lijekom. Zato je ova tema bolesti i lijeka uvijek aktuelna. Nas večeras interesuje odgovor na jedno pitanje. A to je, Kur'an je lijek za kakve vrste bolesti? Dakle, Kur'an jeste lijek. I to nas, o tome nas je obavijestio Allah tebareke ve teala. Međutim, za kakve vrste bolesti je Kur'an lijek, i to je ono o čemu večeras želimo da govorimo. Kažu islamski učenjaci, Kur'an je lijek za četiri vrste bolesti. Kur'an je lijek za četiri vrste bolesti. Kažu, prva vrsta bolesti, kažu, jesu el-emrad, el-fikrije, ili el-emrad, el-aqadije, ideološke bolesti, akaidske bolesti, bolesti uvjerenja. I ovo su najopasnije bolesti. Jer sve ide od čega? Od glave. Dakle, sve ide od ideologije, od načina razmišljanja, od misli. Od misli. Pa je Kur'an lijek za ideološke bolesti. U vidu neznanja, u vidu sumnje, u vidu nejasnoće, pogrešnog, lošeg, ekstremnog ubjeđenja, u vidu stranputice, kontradiktornosti i slično. Kur'an to liječi. I zapravo, ako čitate Kur'an, a vjerovatno to radite, makar prevod Kur'ana, vidjet ćete da je ovo primarna zadaća Allahove knjige. Da izliječi ove ideološke, akaidske bolesti kod ljudi. Bolesti kod ljudi. Pa recimo Allah tebareke ve taala, govoreći o sumnji, kaže elif lam mim zalikel kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Na samom početku svoje knjige uzvišeni Allah kaže elif lam mim, ovo je knjiga, dakle Kur'an je knjiga u kojoj nema nikakve sumnje. Uputa je za bogobojazne. Pa Kur'an otklanja bolest sumnje. Kada govori o kontradiktornosti,
Kaže uzvišeni Allah, efela yetedabbaruna al-Qur'an. Kaže, zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan katira. Zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Da je Kur'an od nekog drugog, a ne od Allaha, oni bi u njemu našli čega? Našli bi mnoge kontradiktornosti, ali u Kur'anu nema kontradiktornosti. Zapravo, Kur'an je došao da otkloni sumnju i da otkloni kontradiktornosti. I kažemo, to je primarna zadaća Kur'ana. Da izliječi kod ljudi ideološke bolesti, bolesti misli, bolesti ubjeđenja, i da ljude na taj način izvede iz tmine na svjetlo i zabude na pravi put i stramputice na uputu. Zato kaže uzvišeni وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًا وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. Kaže, mi tebi, o Muhammede, objavljujemo knjigu koja je tibjanen likulli šej. Kaže, koja je objašnjenje za sve. Ovo tibjanen likulli šej, objašnjenje za sve, zapravo jeste liječenje tih ideoloških bolesti. Ideoloških bolesti. Kaže, ona je milost i uputa i radosna vijest, i radosna vijest za muslimane. Za muslimane. Koliko puta je čovjek bio u neznanju, pa je čitajući Allahovu tebareke ve taala knjigu došao do nekog saznanja? Koliko puta je čovjek imao možda neku sumnju, pa je čitajući Allahovu tebareke ve taala knjigu došao do potpunog ubjeđenja? Koliko puta čovjeku nešto nije bilo jasno, pa je čitajući Allahovu tebareke ve taala knjigu došao do jasnog saznanja? Koliko puta smo mi sami čitali Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu i Allahove ajete, makar prevod, pa smo čitajući to pronašli sebe, pa smo ponekad pomislili da ajet koji je uzvišeni Allah spominje u knjizi se odnosi za nas i odnosi se na naše stanje, kao da se Allah dželle ve ala nama obraća. Zašto? Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Zaista ovaj Kur'an vodi ka jedinom ispravnom putu. Zašto? Zato što Kur'an, braćo i sestre, odgovara na glavna životna pitanja u kojima tumara većina ljudi. A to su: ko nas je stvorio? Zašto nas je taj stvoritelj stvorio? Šta mi treba da radimo na ovoj zemlji i kuda idemo nakon naše smrti? To su glavna pitanja za stabilnost čovjekovog života i njegove ideologije na zemlji. Zato uzvišeni Allah kaže: Inna rabbakumullah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-ars yudabbiru al-amr. Kaže, vaš gospodar je, ovo ideologija, vaš gospodar je Allah koji je stvorio nebesa i zemlju u 6 vremenskih razdoblja, a zatim se iznad arša uzvisio. On upravlja svime. Ma min šefi'in illa min badi idni. Kaže, kod njega se neće moći zauzimati iko bez dopuštenja njegova. Zalikumullahu rabbukum fa'buduh. Kaže, to je vaš gospodar Allah, pa njemu činite ibadet. Efela tezekkerun. Kaže, zašto se ne opametite? Pa se Kur'an obraća zdravom ljudskom razumu i neizopačenoj ljudskoj prirodi. Da bi nakon ovoga ajeta Allah rekao, Allahu ćete se na kraju svi vratiti. Ila Allahi marđukum džemijan. Kaže, Allahu ćete se svi vratiti. Pa Kur'an pojašnjava ko je naš stvoritelj, zašto nas je stvorio i gdje mi na koncu idemo. U Kur'anu su odgovori bezbožcima, ateistima. Pa uzvišeni Allah kaže: Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Kaže, zar su oni bez stvoritelja stvoreni? Ili su oni sami sebe stvorili? Zar su oni nebesa i zemlju stvorili? Kaže Kur'an, ne, nego oni neće da vjeruju. Kaže Adi ibn Hatim, koji je tada bio mušrik, bezbožac,
Kaže, kada sam čuo ove riječi, dakle, Kur'ana, Allaha u Kur'anu, kaže, zamalo je moje srce, izašlo iz mojih prsa, kaže, to su bili prvi tražci imana koji su ušli u moje srce. Također, Kur'an odgovara mnogobošcima u Kur'anu. I kur'anski ajeti su prepuni toga. Dakle, odgovor mnogobošcima. Mušricima. Kaže uzvišeni Allah, قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ أَوْ أَتَتْكُمُ السَّاعَةَ أَغَيْرَ اللَّهِ تَدْعُونَ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Kaže, recite vi meni o mnogobošci, ako ste toliko ubijeđeni u svoju vjeru i vaše kipove. Kaže, recite vi meni, ako bi vam Allah sad dao kaznu, ili Allah učinio da sad nastupi sudnji dan, kome biste se vi mimo Allaha obraćali ako istinu govorite? Kome biste se? Dakle, vratili biste se na fabrička podešavanja. A to je vjera u jednog Allaha. Pa kaže uzvišeni, bel ijahu tede'un, fejekšifu ma tede'une ilaihi inša, wa tansevne ma tušrikun. Kaže, ne. Vi biste se tada samo Allahu obraćali. Pa bi Allah otklonio ono zbog čega ga vi dovite. Ako bude htio. I vi biste zaboravili vaše bogove. Dakle, vaš širk. I one kojima ste se mimo Allaha tebareke ve taala klanjali i koje ste obožavali. Također, Kur'an odgovara jevrejima i kršćanima. I Kur'an je pun toga. Wa qalati al-yahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'u. Kaže, jevreji i kršćani govore, kaže, mi smo Allahova djeca i njegovi miljenici. Pa kaže Kur'an, قُلْ فَلِمَ يُعَذِّبُكُمْ بِذُنُوبِكُمْ. Dobro, zašto vas onda Allah kažnjava zbog griha vaših? بَلْ أَنْتُمْ بَشَرُمْ مِنْ خَلَقَ. Kaže, vi ste ljudi kao i drugi ljudi koje Allah stvorio. Allah će oprostiti kome bude htio i kaznit će onoga koga on bude htio. Govoreći o Isau alaihissalatu wassalam, kao odgovor, dakle, kršćanima, kao najgorućoj temi, kaže uzvišeni, mel mesihu ibn Marijama illa rasulun kad halet min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana yakulani ta'am. Kaže, Mesih Isa, sin Marijamin, je Allahov poslanik i prije njega su bili Allahovi poslanici, a njegova majka je istinu govorila, dakle, bila je čestita, iskrena. A zatim Allah kaže, kana yakulani ta'am, ni dvoje, dakle, Isa i njegova majka su jeli šta? Jeli su hranu. A ako su jeli hranu, morali su imati fiziološku potrebu, a to ne priliči Bogu. Zato dozovite se šta? Dozovite se pameti. Također, Kur'an odgovara onima koji negiraju onaj svijet. I ne vjeruju u njega. Kaže uzvišeni, وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا. Kaže, dolazi čovjek, nama navodi primjer, a zaboravlja čovjek kako je šta? Stvoren. Dakle, ovo je ideologija. Kale, ma yuhyil idhama wa hiya ramim. I govori Allahu, i govori poslaniku, ko će oživjeti kosti kada budu trule? Ko će oživjeti mrtve u njihovim kaburovima? Kada tu više nema ni kosti, ni ima ičega. Ko će sakupiti te ljude? Ko će ih ponovo oživjeti? Pa uzvišeni Allah kaže šta? Kul yuhyihi alladhi ansha'ahu awwala marra. Kaže, oživjeće ih onaj koji ih je prvi put stvorio. To je Allahu lahko. وَذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. Kaže, on, ono što stvara, dobro poznaje. Allah subhanahu wa ta'ala. Također, Kur'an tretira još jednu jako opasnu kategoriju, ideološku kategoriju ljudi, a to su munafici. I Allah tebareke wa ta'ala spominje njihove osobine. I spominje njihove ideje, i spominje njihovo djelovanje. Fi kulubihim maradun, fazadehumullahu marada. Kaže, u njihovim srcima je bolest. A Kur'an liječi bolest. Kaže, u njihovim srcima je bolest. Kakva bolest? Kakva bolest, braćo? Ideološka bolest. Dakle, bolest. Bolest ideologije. Bolest misli. Bolest ideje. Bolest mišljenja. I Allah im njihovu bolest samo povećava. Pogledajte šta kaže Allah dželle ve ala u suri Teube, govoreći o ovoj opasnoj kategoriji ljudi. Kaže, jahdaru l-munafiquna an tunazzal alayhim suratun tunabbihum bima fi qulubihim. Kaže, plaše se munafici da Allah ne objavi njima suru koja će objelodaniti ono što je u njihovim srcima.
Pa je munafiki u vrijeme poslanika, ali i salatu islam, braću i sestre, bilo strah da Allah te barake o teala svome poslaniku ne objavi suru koja će detaljno reći šta se nalazi u njihovim srcima. I ne samo to, bilo ih je strah da ih Allah te barake o teala poimerično ne prozove. Pa kaže uzvišeni, kul istehzi'u, inna Allahe muhriđu ma tahdarun. Kaže, ismijavajte se vi i sa islamom, ismijavajte se vi. Ovdje govori o bitci na Tebuku. Ismijavajte se s poslanikom, sa knjigom. Allah će sigurno dati da na vidjelo izađe ono što je u vašim srcima, dakle ono što vi krijete. Pa je tako Kur'an, dakle lijek za ideološke, odnosno misaone, dakle bolesti. Druga vrsta bolesti koju riječi Kur'an jesu al-amrad al-jasadije. Jesu tjelesne bolesti. Neko će se pitati kako je moguće da Kur'an liječi tjelesne bolesti. Moguće da Kur'an liječi tjelesne bolesti. Poput groznice, poput temperature, poput ujeda zmije, poput ujeda akrepa, poput glavobolje, poput raznih nedefinisanih bolesti i boli. Došlo je u hadisu, koji je vjerodostojan, kod imama Buhari i imama Muslima, od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala anhu, koji kaže da je poslanik sallallahu alaihi wasallam poslao jednu skupinu ashaba u izvidnicu. Pa su ogladnjeli. I došli su do jednog sela i tražili su od stanovnika tog sela, dakle od seljana, da ih prime i nahrane, pa su ovi odbili. Dakle, nisu ih htjeli primiti, nisu bili gostoprimljivi. I u tom vremenu, dakle u tom vaktu, dok su oni boravili u blizini tog sela, dakle poglavara tog sela ujeo je akrep, dakle škorpija. Pa je dobio glavobolju, temperaturu, groznicu i tako dalje. Dakle, radi se o bolestima koje su fizičke prirode. Pa su ga liječili i nisu mogli da ga izliječe. A zatim su došli drugovima Allahovog poslanika, ali i salatu wasalam, i upitali, kaže, ima li neko od vas da zna izliječiti ovog našeg druga? Ili ovog našeg poglavara? Pa je se javio jedan ashab, među ashabima, i rekao, ja znam to učiniti. Dakle, ja znam kako ga treba liječiti. Ali to neću učiniti sve dok mi ne budete dali za to naknadu. Jer niste bili gostoprimljivi. Kaže, šta tražiš? Kaže, tražimo 30 ovaca. Kaže, dobit ćete to ukoliko čovjeka izliječite. Kaže, pa je otišao. Kaže, i učio je ovom poglavaru suru Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahman, ar-Rahim, maliki yawmiddin. Ponavljao je. Kaže, pa je čovjek ustao kada nikada nije bio bolan. Pa su mu dali nagradu od 30 ovaca. A zatim kada su htjeli podijeliti to ili nešto pojesti, rekli su, sačekajte, da prvo upitamo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme o propisu toga, je li dozvoljeno to uzeti ili nije, je li to halal? Pa su došli poslaniku alejhi salatu ve selleme i ispričali mu šta se dogodilo. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme upitao ovog ashaba, kaže, kako si znao da je to rukija? Kaže, Allahov poslanik, imao sam neko nadahnuće da učim Kur'an tom čovjeku i da ga Allah te barake wa ta'ala izliječi. Zato, braću i sestre, učenje Kur'ana u vidu izlečenja je zapravo dova Allahu da spusti lijek. I onoliko koliko je čovjek ubijeđen učenjem Kur'ana da će biti lijeka, toliko će lijek biti efikasan. Jer kaže Allah te barake wa ta'ala u hadisi Kudsiju, ana inda dhanni abdi bi. Kaže, ja sam kod svog roba onako kakvo mišljenje taj rob ima o meni. Pa ako ti učeći knjigu, Allahovu tebareke ve taala, Kur'an, dakle, sa potpunim ubiđenjem da Allah spusti lijek, Allah će, jalla wa ala, sigurno spusti lijek prije ili kasnije. Pa je rekao poslanik sallallahu ta'ala alihi wa sallam, kaže, uzmite vaš dio, a dajte nama jedan dio, dakle, taj imetak je halal. Također, bilježi Muslim od Aisha radijallahu ta'ala anha, dakle žene poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kaže, ennen nebije sallallahu alaihi wa sallam kana idha šteka
يقرأ على نفسه بالمعوذات وينفث. Kaže poslanik sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kada bi se žalio na neku bolest, dakle fizičku bolest, i osjećao bol u tijelu, svejedno da li u glavi, u leđima i tako dalje, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi učio Kur'an sam sebi. A najčešće bi učio al-mu'awwidhatayn, dvije sure. Suru kul a'udhu bi rabbil falak i kul a'udhu bi rabbin nas. I usto kul huvallahu ahad. Kaže wa yanfuth, i puhao bi, odnosno pljuckao bi u svoje dlanove. Bismillahir rahmanir rahim kul huvallahu ahad, bismillahir rahmanir rahim kul a'udhu bi rabbil falak, kul a'udhu bi rabbin nas. A zatim bi potrao dio tijela koji je gdje osjećao bol. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže falamma shtadda waja'uhu, kaže falamma shtadda waja'uhu kuntu aqra'u 'alayhi wa amsahu 'anhu bi yadihi raja'an barakatiha. Kaže ali kada mu se bolest toliko povećala, dakle to je ona smrtna bolest poslanika ali sato je samo od koje je preselio i nije mogao to činiti, kaže ja sam to radila umjesto njega. Ona bi uzela dlanove poslanika sallallahu alejhi ve sellem jer je vjerovala da su njegovi dlanovi beričetniji od njenih dlanova. Kaže, ja sam to učila u njegove dlanove, pa bi ga njegovim rukama potkrala po mjestu gdje je osjećao bol, što je jasan dokaz. Dokaz da Kur'an, dakle, pozitivno djeluje na tjelesne bolesti. Treća vrsta bolesti jesu el-emrad en-nefsije. Jesu duševne bolesti. Duševne bolesti. I ovo je jako opširna tema i jako bitna tema, s obzirom da živimo u svijetu duševnih oboljenja. I čini mi se da nikada nije bilo više tih duševnih oboljenja nego je sad. Kada govorimo o duševnim oboljenjima, govorimo o tjeskobi u prsima. Govorimo o duševnom nemiru. Govorimo o nezadovoljstvu. Govorimo o tuzi. Govorimo o čestoj brizi. Govorimo o depresiji. Govorimo o anksioznosti. Dakle, govorimo o svemu onome što pritišće čovjekovu dušu i ne da mu mira. Govorimo o nezadovoljstvu. Ljudi danas nisu zadovoljni sa onim što imaju. A uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže, i ovo je ajet opomene, kaže, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. Kaže, onaj ko okrene glavu od moje knjige, dakle od Kur'ana, okrene glavu, dakle ne slijedi kur'anske propise. Kada Kur'an kaže klanjaj, on ne klanja. Kada Kur'an kaže posti, on ne posti. Kada Kur'an kaže izdvaja zekat, on to ne radi. Kada Kur'an kaže čini dobročinstvo, on to ne radi. Dakle, to je udaljavanje ili okretanje od Allahove knjige, ili okretanje od Allahove knjige, ne druženje sa Allahovom knjigom. Dakle, ne koristi Allahovu knjigu kako bi dušu svoju smirio. Zato uzvišeni kaže, a onaj ko okrene glavu od moje knjige, fe inne lehu ma'išetem banka, kaže, taj će imati ma'išetem banka. Ovo ma'išetem banka je težak i tjeskoban duševni život. Pa koliko god da zemlja je prostrana, ona u prsima postane tjesna i nema čovjeka, jel? Dakle, nema mjesta na zemlji na kojem bi se čovjek mogao osjećati zadovoljnim. A kaže uzvišeni da je Kur'an šta? Šifaun lima fi sudur. Kaže, on je lijek za ono što je u vašim prsima. Jer čitanjem Kur'ana i učenjem Kur'ana i razmišljanjem o Kur'anu, prsa postaju prostranija. Prsa postaju prostrana. Zato što spominjanje Allaha tebareke ve teala smiruje srca. Spominjanje Allaha smiruje srca. I onaj ko je to probao, pa mu se srce smirilo, zna šta to znači. Da spominjanje Allaha dželle ve ala zaista smiruje srca. Zato uzvišeni Allah kaže: "Ellezina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah." Kaže, oni koji vjeruju i kojima se srca kada se Allah spomene šta? Smiruju. Ala bi zikrillah tatma'innu al-qulub. Kaže, doista se srca kada se Allah spomene smire. Kažu, a kada se srce smiri, kada se srce smiri, kada je zadovoljno, kažu, onda ono biva prepušteno Allahu tebareke wa ta'ala. Zato uzvišeni Allah kaže, men amila salihan min zekerin au untha wa huwa mu'minun, fela nuhijenahu hayatan tajiba. Kaže, onaj ko čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, dakle vjeruje u Allaha i u sudnji dan, kaže, mi ćemo dati da proživi lijep život.
kažu islamski učenjaci ovo hayatan tayyibe, kaže lijep duševni život, pa da bude zadovoljan sa Allahovim tebareke ve taala određenjem, jer na taj način Kur'an smiruje dušu. Na koji način? Tako što povjećava čovjekov iman i ubjeđenje u Allaha i u kader. U Allahovo tebareke ve taala određenje. Nezamislivo je da čovjek vjeruje u Allaha, a da ne vjeruje da je Allah sve već odredio. Zato kažu da je vjerovanje u kada i kadar, u Allahovo određenje, dakle u sudbinu, da je sve zapisano. 50.000 godina, kako je došlo u vjerodostojnoj predaji, 50.000 godina prije nego je Allah stvorio nebesa i zemlju. Kažu, vjerovanje u kada i kadar je lijek za svaku bolest. I smiraj za svaku dušu. I smiraj za svako srce. Jer vjerujemo da ono što nas je zadesilo, nije nas moglo mimoići. I vjerujemo da ono što nas je mimoišlo, nije nas moglo zaobići, zadesiti. Zato kažu islamski učenjaci, kaže, šeitan ne prilazi vjerniku sa onom česticom leu. Kaže, da sam. Znate li zašto? Zato što ova čestica leu, da sam, kod čovjeka rađa šta? Rađa tugu. Vraća ga na ono što je bilo. A nema promjene u onome što je prošlo. I kažu, šeitan ne prilazi čovjeku sa strahom od onoga što će biti. Zato uzvišeni Allah kaže, la haufun alehim wala hum jahzanun. Kaže, oni se neće bojati zbog onoga što je ispred njih i neće tugovati za onim što je prošlo. A navode, braćo, islamski učenjaci još jedan veći stepen smiraja, koji je, čini mi se, u ovom našem vremenu malo nerealan. Nerealan. Ali se spominje kao meqamatul eulija, kao stepeni Allahovih evlija. Kažu, šta je to? Kažu, to je zadovoljstvo sa iskušenjem koje ti Allah da. Da čovjek bude zadovoljan Allahom na iskušenju koje mu Allah da. Kaže, pa je bilo ljudi, kaže, Allahovi evlija i dobrih robova, kaže, koji su se više radovali iskušenju od Allaha nego rahatluku. Kažu, zašto? Kažu, jer su znali da kad Allah voli svoga roba, stavi ga na kušnju. I bojali su se, kada nema iskušenja, šta je sa njihovim imanom i sa njihovom vjerom. Navodi se primjer jednog od islamskih pobožnjaka koji se zvao Sahnun. On je učenik od učenika imama Malika, dakle bio je malikijskog mezheba. Čovjek koji je bio poznat po svom ibadetu i po svom zuhudu i tako dalje. Kažu, jednoga dana je držao predavanje svojim učenicima i bio je vidno zabrinut. Dakle, vidno zabrinut, bio je odsutan. Pa ga učenici nisu poznavali u takvoj formi. Kaže, i bio je u takvom stanju sve dok mu nije prišao njegov sluga. Kaže, i nešto mu je šapnuo na uho. Kaže, i on je odmah, kaže, postao vedar i nasmijan. Pa su se začudili, kažu, subhanallah, šta li, svakog je interesovalo da čuje šta mu je to sluga šapnuo. Pa su ga upitali, kažu, o, kaže, učitelju, kaže, bio si svo vrijeme tužan, bio si nenasmijan. Kaže, odjednom ti je sluga nešto šapnuo i ti si postao vedar radostan. Kakvu ti je radosnu vijest to donio? Kaže, o učenici moji. Kaže, razmišljao sam o sebi. I vidio sam da me Allah nije iskušao u mom tijelu. Dakle, zdrav sam. Nije me Allah iskušao u svom imetku, podario mi imetak. Kaže, nije me Allah iskušao u svojoj djeci, zdrava mi djeca. Kaže, imam ugled u državi, imam ugled u ovom mjestu. Kaže, bojao sam se zbog takvog stanja da me Allah ne ponizi i ne da mi kakvo iskušenje koje će me uništiti. Pa mi je, kažu, došao ovaj sluga i šapnuo mi na uho, kaže, da mi je izgorela bašta skroz. Kaže, pa sam se obradovao. Obradovao sam se. Kaže, zato što sam znao da ako mi Allah da to iskušenje, otklonit će veće od toga. I zato mi znamo da kažemo, braćo, znamo da kažemo. I tako treba imati ubjeđenje. Kad Allah iskuša svoga roba nekim iskušenjem, neka zna sigurno da mu je Allah tebareke ve taala otklonio iskušenje koje je veće od toga. Zato mi kažemo, u svakom iskušenju ima nešto dobro. Jer mi, braćo i sestre, mi znamo samo
zahira min al hayati dunja. Dakle, znamo samo spoljašnost ovoga svijeta. Dakle, ono što očima svojim vidimo, jel tako, i rukama svojim možemo dotaći. Međutim, Allah te barake wa ta'ala zna nutrinu, zna bit, zna suštinu, zna ono što treba da pripremi gospodar za nas. Ja molim Allaha da nas ne iskuša iskušenjima koja ne možemo podnijeti. Međutim, to se navodi kao, dakle, primjer oslonca na Allaha dželle ve ale i zadovoljstvom sa njegovom te barake wa ta'ala odredbom, što svakako smiruje ljudsku dušu i njegovo srce. I četvrta vrsta bolesti jesu al-amrad ar-ruhije. Dakle, imali smo liječenje od duševnih bolesti, a sada imamo četvrtu vrstu, kažu Kur'an je lijek za duhovne bolesti. Dakle, imamo razliku između duševnih oboljenja i duhovnih oboljenja. Duhovna oboljenja su ona koja izaziva šeitan. Dakle, duhovna oboljenja su ona koja izaziva šeitan i koja su posebno, specijalno, aktuelna u ovom našem vaktu i vremenu. O čemu se radi? Dakle, radi se o bolesti uroka, o bolesti sihra, o bolesti šeitanskog dodira, o bolesti šeitanskog došaptavanja i slično. I sve ove bolesti koje sam spomenuo utemeljene su Kur'anom i sunnetom poslanika alejhi salatu vesselam, i one su prisutne među ljudima. Govoreći o uroku, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, el aynu haq, kaže urok je istina. Kaže urok tjera devu u kazan, a čovjeka u mezar, u grob. Dakle, urokom se čovjek može ubiti. Dakle, urok može ubiti životinju, može pokvariti predmet. Također, govoreći o šejtanskom dodiru, kaže uzvišeni alladine yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatahabbatuhu ash-shaytanu min al-mass. Kaže oni koji jedu kamatu, koji se hrane kamatom, kao jednim od najvećih grijeha prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kaže dići će se iz svojih grobova kao što je se digao onaj koga je šejtan svojim dodirom izbezumio. Pa postoji bolest koja se zove mes, dakle šejtanski dodir. Također, govoreći o sihru, Allah te bareke ve taala kaže: "Es-sihru inna Allaha sayubtilu." Kaže sihr, Allah će ga uništiti. I kada govori o Sulejmanu, Allah te bareke ve taala govori: "Šejtane, yuallimuna an-nas as-sihr." Kaže šejtani koji su ljude podučavali sihru u Babilonu. Govoreći o šejtanskom došaptavanju, u suri Al-Mu'minun kaže uzvišeni: وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينَ. Kaže i reci: gospodaru, zaštiti me od šejtanskih došaptavanja. Dakle, to su vesvese, koje se prisilne misli, koje se javljaju, dakle, u čovjekovoj glavi, koje on ne može kontrolisati. Da li je, braću i sestre, sav Kur'an lijek? Da li je sav Kur'an lijek? Da li su sve kur'anske sure i svi kur'anski ajeti lijek, ili su samo dijelovi Kur'ana lijek? Šta zapravo znači liječenje Kur'anom? Na koji način i koje su to metode liječenja Kur'anom? I da li se u liječenju treba ograničiti samo na Kur'an i zapostaviti ostale dijelove liječenja? To su neka pitanja na koja ćemo dati odgovor u narednom dersu. Wallahu jalla wa ala alamu sallallahu ala nabina Muhammad.